Pozdrav svima, dobrodošli na kanal Astrologija. Nedeljni horoskop za rođene u znaku Riba za period od 21. do 27. marta 2022. godine. Savjet: ako ste u prošlom periodu postavili sebi neki cilj, a niste započeli realizaciju tog cilja, imajte na umu izreku: ako ne počneš, nećeš ni završiti. Posao: morate biti svjesni da ako nešto znate i možete da uradite, onda to i treba da uradite jer će vam donijeti korist. Na finansijskom planu bit ćete stabilni i dobit ćete mogućnost da ostvarite profit na koji niste računali. Iako ćete ove sedmice imati dosta posla, sve ćete uspješno uraditi jer imate puno energije. Izbjegavajte diskusije i nemojte impulsivno reagovati jer vam planete nisu naklonjene. Nemojte se eksponirati i tražiti atrakcije, radi sjene bit će vam najugodnija opcija. Neki će svoje ambicije svesti na realnu mjeru, jer će postati zreliji. Na poslu ćete realizovati promjene koje ste planirali već neko vrijeme, a istovremeno ćete proširiti svoje znanje. Pazite kome šta govorite, nisu svi dobronamjerni iako se predstavljaju tako. Na porodičnom planu nemojte biti sebični i saslušajte prijedloge ostalih članova porodice kako biste izbjegli sukobe. Ljubav: ne gnjavite partnera s dokazima ljubavi jer to niko ne voli. Trenutno vam je sasvim dobro, a vaša mala nesigurnost samo je plod vaše mašte. Morate shvatiti da ne postoji garancija ni za šta na ovom svijetu, a kad to shvatite, osjećat ćete se bolje. Zdravlje: zdravlje će ove sedmice biti dobro i nećete imati problema. Povećajte kretanje i izbjegavajte alkohol. Hvala svima na posjeti. Pratite i lajkajte samo ako uživate u videima. Vidimo se uskoro.